Rudnik Kreka Tuzla na prekid rada ili čekanje poslao je 111 uposlenika, a za danas najavljeni generalni štrajk nije održan zbog zabrane Općinskog suda Tuzla. Sindikat rudnika zatražio je od suda poništavanje odluke o slanju radnika na čekanje jer je u toku mirovni proces. Ako odluka bude negativna, sindikat i radnici najavljuju novu husinsku bunu. Almedina Mula Halilović u rudniku Kreka radi od 2003. godine, najprije kao inženjer u jami Bukinje, a od 2013. godine radi u direkciji rudnika na poziciji glavnog inženjera za podzemnu eksploataciju. Našla se na spisku radnika koji su nepotrebni. Od 1.1.2013. do dan danas radim na mjestu glavnog inženjera u službi proizvodnje. Danas sam se našla na spisku nepotrebnih. Ja se pitam, ko je proizvodnja? Ako mi nismo, ko je? Interesuje me ko je. I sramotno je ovo. Na spisku za čekanje je i Sabina Hercegovac, rudarski tehničar i kćerka rudara poginulog u rudarskoj nesreći u Mramoru. I ne mogu da vjerujem, nek mi isplate, nek mi daju sve moje što me sleduje. Ja ću izaći, a njih i onako ne mogu da gledam očima šta su mi uradili sve. Ja se borim i radim. Ne izlazim, redovna sam. Na pauzu ne izlazim dok ne uradim posao. Sindikat Kreke uložio je žalbu sudu na odluku o slanju 111 uposlenika na prekid rada. Očekuju da će sud poništiti rješenje i da će se nastaviti proces pregovora sindikata i uprave rudnika Kreka. Mi čekamo odluku suda, ukoliko ona bude logična i ono što treba da bude, to je da se obustavi i odluka o prekidu, vrate se radnici na posao, a mi da završimo taj mirovni proces. Ukoliko ne bude, svih 7 rudnika u sastavu koncerna ide na proteste. E to je husinska buna, odgovorno tvrdim kao prvi čovjek ovog sindikata. Znači svi 7 rudnika, svi rudari na jednom mjestu da se jednom završi agonija oko rudnika. Sindikalci tvrde da je slanje radnika na čekanje skretanje pažnje sa fijaska gradnje bloka 7 termoelektrane Tuzla i put je koji rudnik Kreku vodi u stečaj. To neće biti bez značajnog otpora zaposlenih u rudnicima uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine. Mi jako dobro znamo iz kojih razloga su rudnici dovedeni u ovakvo stanje u kakvom je. Jesu danas, znaju to jako dobro i bolje od nas i u vladi i u elektroprivredi Bosne i Hercegovine. Radnici sa spiska za prekid rada uz platu od 60% kažu da će se boriti za svoja radna mjesta. Moje zanimanje je specifično i mimo rudnika vjerovatno ne mogu naći nigdje drugo zaposlenje. I borit ću se do zadnjeg da ostanem tu gdje jesam. Podsjećanja radi, elektroprivreda Bosne i Hercegovine je zbog lošeg poslovanja i konstantnih gubitaka krenula u restrukturiranje rudnika, u što spada i smanjenje broja uposlenih od oko 30%. Prvi korak je slanje 111 radnika na čekanje iz rudnika uglja Kreka.